Наставник и первопрестолник, и учитель бил еси. Первее бо пришел святителю славу, отечество твое просвятил еси. И породив Твое Духом Святим, яко древа маслиная, мисленем раи насадил еси. Се освященная Твоя чада, јем јако апостолом и святителем со престола, што учет ја молим, моли Христа Бога даровати на велију милост. Господу се помолимо, Господе, помилуј. Господе, Ти си све рече и све насавршене, редио земљи да производи разнообразне плодове за употребу и храну нашу. Ти си учинио те су три младića и Данilo hranjeni sjemenjem u Vavilonu, били светли лица од оних од његоних у раскоши. Ти сам све добри царе, благослови sjemenje ово са разних плодовима, свети вјерне који буду јели од њих, jer sluge Tvoje prinesuš ovo Tebi u slavu Tvoju i u čast Svetoga Save, prvog arhijepiskopa srpskog, i u spomenu njih koji preminuš u blagočestivo vjeru ispuni, blagi Gospode, se spasuno se molbe onima koji ovog krasiš i spomen vrše i dan da se nasađuje čin dobara Tvojih, molitvama prečiste vladateljke naše, Bogorodici prisno Djeve Marije, i Svetoga Save, prvog arhijepiskopa srpskog, čiji spomen vršimo i svih svetih Tvojih, jer Ti blagosiljaš i osvećaš se i sva Bože naši, Tebi slavu uznosimo, bespočetnom ocu s jedinorodnim Tvojim Sinom, presvetim i blagim i životvornim Tvojim Duhom, sada i uvijek i u vjekove vjekova. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospode, pomiluj. Gospode Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi ovaj hljeb i ovo vino Duhom Tvojim svetim, jer si svet svakda sada i uvijek i u vjekove vjekova. Amin. Gospode Bože naš, ovo Ti prinosim u slavu Tvoju i u čast Svetoga Save, prvog arhijepiskopa srpskog, čiji molitvama pomiluj i spasi nas. Amin. Ko ne može da dohvati kolač, nego stavi ruku na ovoga na rame ispred sebe, koji je da svi zajedno učestvujemo. Svijati mučenici, že dobre stradačestvo vaše i vječaše sjat, molite sjako Gospodu pomilovati sja dušam našim. Slava Tebi, Hriste Bože, apostolom pohvalom, mučenikom radovanije, iže propovjed Trojica jedinosušnaja. Isaije, likuj, djeva im je vočrevje, i rodi sina Emanuila, Boga že i čelovjeka. Postok im ja jemu, jego že veličajuše djemu, blažaje Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu. Hristos, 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 Hristos
Ovi sami Bogorodice milostive, očisti množestvo sogrešenja. Jesti biće. Pomiluj mi, Bože, poveliste milosti Tvoje i po množestvu četro Tvojih očisti bezakoni. Ja naš ja. Blagodat svjatako duha nas obra i vsi zemše krest Tvoj glagoljem. Blagosloven gradivo imja Gospodnje, osanavo višnjih. Pomiluj nas Bože po velikoj milosti svojoj, molimo te se usliši, pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za sve blagočestive pravoslavne hrišćane. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za preosvećenog episkopa našeg Ionike i za svu Hristu braću našu. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo i za sve današnje svečare, slugu Božijega Milicova i njegovo kulturno-umjetničko društvo Lim i za sve njegove članove, za milo život mi i zdravlje i spasenje njihovo recimo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jer si milostivi čovjeku ljubi Bog i tebi slovu uznosim Otcu i Sinu i Svetome Duhu. Sada i uvijek, ove vjekova, premudrost. Herovima se nišu, bezdravljena se, bezdravljena se. Slava tebi, Hriste, Bože, nadu naša, slava tebi. Hriste, istini ti, Bog naš, molitvama sve prečiste majke. Časnog, silom časnog i životvornog krsta svetih slavnih i sakvalnih apostola, svetoga Save, prvog arhijepiskopa srpskog, čiji spomen danas praznujemo, zaštitnika doma ovoga, svetih i pravednih bogoroditelja Joakima i Ane i svih svetih, da nas pomiluje i spase kao blagi čovjeko ljubi. Amin.